Beogradski apelacioni sud pravosnažno je osudio Nedeljka Ivanovića na kaznu zatvora od 20 godina jer je u noći između 3. i 4. marta 2021. godine na smrt tukao Miroslava u Borči. Drugostepeni sud odbio je žalbe i potvrdio prvostepenu presudu, objavljeno je na sajtu suda. Vanović je proglašen krivim da je Milutinovića tog dana oko 16 časova lišio života na užasan način. Oštećeni je došao u stan koji je Vanović iznajmio kako bi razgovarali o novcu. Okrivljeni je počeo da udara Milutinovića koji je jaukao i molio ga da prestane, a potom je pesnicom, nogom u obući, kolenom i drvenom letvom naneo povrede od kojih je on i preminuo. Vanović je oštećenog odvukao iz stana do Šiprežja oko 1 sat, gde je telo prekrio sunčarom i ostacima drvenog ležaja, a onda se udaljio sa lica mesta, piše telegraf.rs. Nakon ovih informacija javnost je ostala naravno u neviđenom šoku. Tada su komentarisali kako je ovo moguće i šta se ovo dešava, s obzirom da je i bilo reč o jednom užasnom zločinu koji je tada zaista potresao Srbiju, ali i celi Balkan.